Ruska vojska je pojačala svoje napade na bokove Avdejevke, vršeći značajan pritisak sa Vođenog, Krasnogovorke i krenula ka jugu grada. Ovo napredovanje podrazumeva značajne strateška pomeranja na frontu. Kako izveštavaju ukrajinski vojni analitičari, u regionu Stepovo odigravaju se neprekidni napadi kako u samom naselju, tako i na njegovim bokovima. Ruske snage su ostvarile određeni napredak u ovoj oblasti. Avdejevski koksohimski zavod nalazi se pod stalnim udarima, a borbe se nastavljaju u blizini ograde zavoda. Dodatno, ruske trupe su uspele da se približe na udaljenost od oko 200 metara u pravcu Novokalinova. Pored toga, vode se serije napada i pozicionih borbi u oblasti Prvomajskog, dok se pritisak oružanih snaga Ruske federacije pojačava u regionu Neveljskog. Generalštab oružanih snaga Ukrajine izveštava da je tokom dana izvršeno ukupno 31 napad ruske armije, od kojih je 13 bilo usmereno istočno od Novobahmutovke i Avdejevke, dok je preostalih 18 napada izvršeno u regionima Severnog, Prvomajskog i Neveljskog. U napadima su pogođene pozicije oružanih snaga Ukrajine u oblastima oko 10 naseljenih mesta, uključujući Novobahmutovku, Berdiči, Avdejevku, Severnoje i Prvomajskoje.